Mi ćemo u okviru šeste manifestacije sportsko-kulturno-obrazovne pod nazivom Visoko osjećanje na 20. juni 92. imati 4 takmičenja. Takmičenje u krosu na 5200 metara, trasom razgraničenja odcijepljene teritorije, takmičenje u gađanju zračnom puškom na 10 metara, takmičenje u malom nogometu i takmičenje u šahu. Prva tri su za djecu i omladinu, a ovo četvrto je za sve od 7 do 77 godina. Čeka nas u moštu kod šehidske česme džemat Donje Moštra sa efendijom. Bili smo mišljenja da odmah ovdje pustimo sportsku ekipu krosa. Evo ih, svi su ovdje. Ali bi zamolio sada gospodina Kemala Mušinbegovića da uvaži promjenu u protokolu. Da ipak svi prije puštanja tog takmičenja odemo na šehidsku česmu. A onda da pristupimo toj realizaciji. Ovo je bilo ipak pod zahtjevom. Ili predajte oružje ili ćemo nadzor razoružati. I tako je to se dogodilo. To je događaj povodom kojeg se okupljamo, to je događaj povodom kojeg se takmičimo. Mi nikom obilježavanjem ovoga događaja ne čoručimo. Mi ne triumfujemo nad tim. Mi bi volili da se na još ljepši način sve to dogodilo. Ali kad drugčije nije moglo, a da je moglo, bilo bi 15. aprila, a ne 20. juna, morali smo prihvatiti opciju koja je jedino ostala. Nije bilo mnogo žrtava, ali u ovoj akciji je ipak bilo žrtava. I civilnih žrtava je bilo. I nešto vojni. Ja vas još jedan put pozivam da svim šehidima poginulim u ovoj vojnoj akciji, poginulim borcima i svim nevino poginulim žrtvama i sa svih strana odamo još jedan put poštu učenjem Fatihe. Bismillahil Fatih. Našu manifestaciju je svojom izložbom Duka Stvorevina i ove godine obogatilo udruženje žena Pokret Zlatne ruke. Ona se bavi kulturom življenja na našim prostorima. Pozdravljuću vas njegova predsjednica gospođa Leila Abazović, koju će ispred mjesne zajednice Muše i koordinacionog odbora zahvalan sudanski gospodin Gaši Muhamed. Molimo za jedan aplauz. Po prvi put na ovoj našoj manifestaciji imamo izložbu knjiga. Ako Bog da, sljedeće godine bit će više knjiga i više autora. Danas nam se svojim opusom predstavlja autor Džemal Sovčić. Molimo gospodina Sovčića da dođe na binu. Hvala autoru Džemalu Sovčiću što je našu manifestaciju obogatio izložbom svojih knjiga, a zahvalnicu mu je uručio predsjednik koordinacionog odbora Hasim Mušinbegović. U organizaciju ove manifestacije ove godine uključila se i dva nova udruženja. Udruženje Mladi u obrazovanju, sportu, kulturi i ekologiji Moske Kološće Mošte, koje je partner nosilac projekta šeste manifestacije i udruženje Strelja sa 20. juni 1992. godine Šareni Hanovi Mošte, koje je partner u projektu i organizator takmičenja u seljaštvu gađanje zračnom puškom. Dragocen saradnik u projektu je Šahovski klub Visoko iz Visokog, koji je nosilac takmičenja u šahu.
Draga djeco i omladino, dame i gospodo, sve vas selam i pozdravljam. U ime koordinacionog odbora, u ime savjeta mjesne zajednice Novo Sve, koja je domaćin ovogodišnje manifestacije i u svoje ime. Veoma vam je drago što i ove godine obilježavamo ovaj datum događaja, historijskog značaja koji je ujedno i dan naših mjesnih zajednica. Vaše prisustvo je pozitivan znak da prepoznajete važnost ovog događaja. Obilježavanje 20. juna 1992. dana mjesnih zajednica Moštra, Ološića, Orašca i Zinića. Datum 20. juni 1992. godine je bio sudbinski datum za građane naše četiri mjesne zajednice, pa i čitave opštine Visoko. To je najznačajniji datum koji se dogodio u 92. godini. Za opštine Visoko, ali dobro vjerovatno i u toku čitavog rata protiv agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu. Tada su snage demokracije, suživota, mira i tolerancije nadvladale snage nasilja, separacije, sačljavanja i netrpeljivosti. Od tada više nikada na ovim prostorima neće vladati strah i neizvjesnost. Zato ćemo se mi i ovoga datuma i u budućnosti sjećati. Ostavit ćemo u amanet generacijama koje dolaze da ga se sjećaju i da budno pratuju, da se i njima ne bi ponovilo. Hvala gospodinu Muhamedu Gašiju. Također, načelnica Amra Babić vas je sve pozdravila i posalamila. Želi nam svima uspješan dan i sretan završetak manifestacije. Ovim putem pozivam Kulturno-umjetničko društvo Visoko da nam se predstavi svojim nastupom. Molimo, pozdravite ih jednim aplauzom.